Poštovana publiko, nalazimo se na terenu za mali fudbal, gdje će naši takmičari Zec Zeka i njegov ljuti rival Kornjača Ninja izmjeriti svoje brzine trčanja. U našem 10. korneru nalazi se naš takmičar Zec Zeka, a u levom naš drugi takmičar Kornjača Ninja. Naše poštene sudije će izmjeriti rastojanje između naša dva takmičara koje iznosi 30 metara. Kreću u isto vreme i što ćemo meriti štopericom. Ako znamo da Zec Zeka trči neverovatnih 10 metara u sekundi, a Kornjača celih 2 metara u sekundi, naše pitanje će biti sledeće. Na kom međusobnom rastojanju će se nalaziti naša dva takmičara Zec Zeka i Kornjača Ninja posle 5 sekundi?